Ima li mjesta obnovi tužbe Bosne i Hercegovine protiv Srbije i Crne Gore za genocid? Je li to moralna obaveza ili političko pitanje države? Raspravljali su učesnici sesije Krug 99. Međunarodni sud pravde donio je odluku kojom je Srbiju oslobodio odgovornosti za genocid u Bosni i Hercegovini. Sva dokumentacija svjedoči da presuda nije adekvatna pravdi. Postoje mogućnosti da da se pokrene proces revizije, odnosno obnove tog postupka iz više razloga i na osnovu više činjenica. Ovo mišljenje i danas dijele pojedini članovi akademske zajednice. Uz to navode da su se okolnosti promijenile u odnosu na period kada je izrečena presuda u korist Srbije. Procesi koji su u toku pokazuju da je iz Beograda, na primjer, Momčilo Perišić komandovao vojskom u Republici, takozvanoj Republici Srpskoj Krajini, a nije imao odgovornost za vojsku u Bosni i Hercegovini, Karadžićevu vojsku. Dakle, te neke nelogičnosti nas dovode do toga da se pitamo šta se desilo doista. A kako je ono što se zaista desilo u našoj zemlji često pitanje političke volje, pitanje je može li zaista doći do revizije tužbe BiH protiv Srbije i Crne Gore. Ne postoji mogućnost političkog dogovora, ali postoji pravo da profesor Stakip Softić bez ikoga, dakle, kaže da nije zadovoljan presudom i da ponovo pokrene postupak. Očekujemo da će Bosna i Hercegovina u ovom slučaju biti daleko efikasnija nego što je bila prije donošenja ove presude. Nas interesuju pravni razlozi. Ja stojim na stanovištu morala i prava. To je moralna obaveza Bosne i Hercegovine pred mladim generacijama i generacijama koje dolaze. Ono što po mom mišljenju jeste satisfakcija muslimanskom narodu. U presudi su navedeni svi zločini koji su učinjeni prema muslimanskom narodu, ali to nije predmet suđenja. U presudi iz 2007. godine Republika Srpska se smatra odgovornom za genocid u Srebreničkoj regiji, tvrdi profesor Lavić, ali tada nije bilo dovoljno informacija danas dostupnih istražiteljima. To bi voljeli danas da pretresemo, da vidimo da li se mogu iz činjenica koje se pojavljuju, koje iskrsavaju pred nas, da li se može nešto novo pokrenuti. Ja mislim da može i pravni eksperti kažu da može. Bila pitanje morala ili političke volje, tužba Bosne i Hercegovine protiv Srbije i Crne Gore još čeka reviziju.